Poštovani članovi predsjedništva, uvaženi predsjedniče stranke gospodine Nikšiću, delegati, delegatkinje, gosti, u ime Udruženja poslodavaca želimo uputiti pozdrave i zaželiti uspješan današnji rad. Moram da kažem da smo i u prethodnom periodu imali kvalitetnu saradnju sa predstavnicima Socijaldemokratske partije koji su obnašali funkcije ili obnašaju funkcije u organima vlasti od kantona, općina kantona do federacije i države. Mi kao poslodavci pokušavamo dati svoj doprinos da stvori povoljan ambijent u kojem ćemo zapošljavati, investirati i puniti budžete svih nivoa vlasti. Međutim, objektivno, bez jake podrške od strane predstavnika vlasti to teško možemo sami učiniti. Zbog toga očekujemo da i u narednom periodu budemo partneri, da tako kažem, i pomognete nam u kreiranju i donošenju zakona kojima ćemo ostvariti ono što nam je svima cilj, a to je da zadržimo mlade, da obezbedimo radna mjesta i da bolje živimo svi zajedno. Želim vam uspješan rad.